أكرم بأحمد سيد الأكوان، طه الرسول المجتبى العدنان، رباه زدنا في الحبيب محبة، أنعم علينا بالهدى الرباني. أكرم بأحمد سيد الأكوان، طه الرسول المجتبى العدنان، رباه زدنا في الحبيب محبة. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم وسلم تسليما كثيرا. Zahvala pripada Allahu Đerlašanuhu i donosimo salavat i salam na posljednjeg Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Kaže uzvišeni Allah tabaraka ta'ala: Ja ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ovi koji vjerujete, bojite se Allahu Đerlašanuhu istinskom bogobojaznošću i nemojte umirati osim kao pravi muslimani. Uzvišenog Allaha tabaraka ta'ala molimo da nas učini od onih koji ga se boje istinskom bogobojaznošću, od onih koji će umrijeti samo kao pravi musliman. I molimo ga subhanahu wa ta'ala da ova naša druženja nađemo na vagi naših dobrih dijela na sudnjem danu i da nas okupi u džennetu kao što nas okupio sada ovdje. Mi smo prošli put počeli sa novim ciklusom predavanja gdje smo rekli da ćemo govoriti, gdje smo počeli da govorimo o bitnosti ispravnog vjerovanja. Gdje smo rekli da ćemo govoriti o bitnosti i važnosti ispravnog vjerovanja. I gdje ćemo govoriti o ispravnom vjerovanju. I o vjerovanju u kojem musliman obavezan da vjeruje onako kako je to došlo u Kur'anu i sunnetu Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Jer kao što ste vidjeli iz nekih primjera koje smo spomenuli, a uvijek ćemo tokom ovih predavanja spominjati pravce i mišljenja koja narušavaju ono što je došlo u Kur'anu i sunnetu Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Vidjeli ste kako su određeni pravci i određene osobe iskrivili svoje vjerovanje. I zato još jednom ponavljamo da je obaveza muslimana i da je obaveza svakog čovjeka da vjeruje u Allaha dželle šanuhu, da vjeruje u Allahove poslanike, u Allahove knjige, u sudnji dan, u Allahov kadar, onako kako je to došlo u Kur'anu i sunnatu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Jer tokom vremena su se pojavili pravci, skupine, pojedinci koji su pokušali da iskrive to vjerovanje. Međutim, hvala Allahu dželle šanuhu koji je dao da u svakom vremenu bude učenjaka, da u svakom vremenu bude skupina koja će učuvati ispravno vjerovanje. Draga braćo, prošli put smo rekli da ćemo danas početi da govorimo, da ćemo početi govor o imanskim šartovima. Odnosno, kao što vam je poznato, amentu billahi, wa melaiketihi, wa kutubihi, wa rusulihi, vjerujemo Allaha, wa Allahove meleke, itd. Večera ćemo početi sa govorom o vjerovanju u Allaha tabaraka ta'ala. Odnosno, šta znači kada čovjek kaže da vjeruje Allaha? Amentu billahi. Danas kada bi upitali, da kažemo 99% ljudi ovdje, 90%, da li vjeruješ u Allaha, rekao bi ja vjerujem u Allaha. Međutim, bi li on mogao da kaže, da dvije minute govori o tome šta znači vjerovanje u Allaha? Mislim da bi odgovor bio negativan. Također i mi, koji vjerujemo u Allaha, tabaraka wa ta'ala, onako kako se traži od nas, potrebno je da znamo kako ćemo drugima pojasniti. Pa na primjer, kada ti dođe neko i kaže, ja vjerujem u Allaha, da ga odmah iskoristiš priliku da kažeš, dobro, znaš li što znači vjerovanje u Allaha? Ako kaže, ne znam, da onda uzmeš priliku da čovjeka poduči što znači vjerovanje u Allaha. I zato neka se svak od nas vrati na to kada bi ga neko pitao, što znači vjerovanje u Allaha? Da govori samo o prvom imanskom šartu. Ja vjerujem u Allaha. Da li bi mogao 15-20 minuta o tome da govori? Da ne kažem sat vremena, da ne kažem 2 sata. Da govori o tome šta znači vjerovanje u Allaha. Jer kao što smo rekli, i što nam uvijek treba da bude na umu, da akida, da vjerovanje u islamu nije samo teorija, nego je to praksa. I zato svaki ovaj imanski šart, svaka ova, da kažemo, postavka, ostavlja trag na čovjekov život. Kao što i neispravna mišljenja i neispravno ubjeđenje ostavljaju trag
negativan trag, negativne posljedice na čovjekov život, tako isto ispravno vjerovanje ostavlja pozitivne posljedice, pozitivne tragove na čovjekov život. Pa rekao da pođemo od samog početka, odnosno od osnovnih stvari. Draga braćo, kada kažemo vjerovanju Allaha tabaraka wa ta'ala, vjerovanju Allaha dželešanu, to prije svega podrazumijeva postojanje Allaha dželešanu. Da čovjek vjeruje da Allah dželešanu postoje. To je prva stvar. Druga stvar, da vjeruješ da je Allah dželešanu tvorac i gospodar svega. Da Allah dželešanu šta? Tvorac i gospodar svega. Da onaj koji je stvorio sve što se nalazi na dunjalku, sve što je na svijetu, i onaj koji upravlja, da je to uzvišen Allah tabaraka. Druga stvar, da je Allah dželešanu jedini taj koji zaslužuje da se obožava. I da je Allah dželešanu jedini taj koji treba da se obožava. I da svoj ibadet ne usmjeriš ka nekom drugom mimo Allaha tabaraka ta'ala. I četvrta stvar, da vjeruješ da jedino Allah dželešanu posjeduje imena i svojstva savršenosti. Da jedino Allah dželešanu posjeduje imena i svojstva savršenosti. Draga braću, ovo je ukratko, još kažem ukratko, vjerovanje u Allaha dželešanu. I ovo se jednim nazivom, ili da kažemo jednim terminom, u islamu zove tevhid. Jednim nazivom zove tevhid. Što znači tevhid? Znači tevhid znači da vjeruješ da Allah dželešanu jedan jedini. Znači kada naiđete kroz literaturu, kaže tevhid, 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 što znači tevhid? Da vjeruješ da Allah dželešanu jedan jedini. Znači, brate, pažnje, želimo ovdje sad na samom početku da vam pojasnim neke termine, da znate. Znači, jer sada su nam predavanja, znači sada gledamo da stvari pojasnimo jednu po jednu. Znači, da ovaj cijel, da tako kažemo predmet, da ga obuhvatite. Znači, tevhid znači vjerovanje da je Allah dželešanu jedan jedini. Suprotno tome dolazi termin koji glasi širk. Šta je širk? Širk je da Allahu dželešanu pripišeš nekoga ili nešto u svemu ovome što smo spomenuli. Isto tako se spominje termin akida. Ili akaid. Šta je akida? Akida, draga braćo, jezički znači čvor. Jezički, u arapskom jeziku znači čvor. Što znači da čovjek svoje srce veže za nešto. Za neka ubjeđenja i za neka vjerovanja. Tako ovdje akida znači da svoje srce vežeš za ubjeđenja koja su došla u Kur'anu i Sunnetu. Isto termin koji se tu spominje je termin iman. Šta znači iman? Iman znači vjerovanje. Iman znači vjerovanje. I zato šta su imanski šartovi? Šta su šartovi, odnosno temelji imana? To je šest stvari koje je došlo. Hadis poslanika alihi salatu sallam da vjeruješ u Allaha, u Allahove meleke i tako dalje. Znači svi oni šest imanski šartov. Međutim, islamski učenjaci kada govore kako je značenje imana, kažu iman je nešto što obuhvata govor, obuhvata riječi i obuhvata djela. Odnosno, obuhvata ubjeđenje srcem, govor i čovjekova djela. Ove tri stvari znači iman. Prva stvar o kojoj ćemo početi večeras da govorimo je, draga braću, ova prva vrsta tevhida. Odnosno, prva i druga što smo spomenuli. Znači, recimo da vjeruješ da Allah dželešanu postoji, da je tvorac svega. Znači, ovim prvim dvijema stvarima ćemo večeras govoriti. Da li postoji ikada kroz istoriju neko koji je zanijekao postojanje Allaha dželešanu? Koji je rekao ne postoji Allah? Postoji. Naravno da postoji. Znači ljudi, pojedinaca, grupa koji su rekli da Allah dželešanu ne postoji. Zato danas vam je poznat termin ateisti. Ljudi koji kažu da Allah dželešanu ne postoji. Međutim, Allah tebareke ta'ala, uzvišeni Allah u Kur'anu, kada govori ovim ljudima, Allah dželešanu nam kaže da oni svojim jezicima to govore. Međutim, da su svojim srcima duboko ubijeđeni da Allah dželešanu postoji. Odnosno da postoji Bog. Iako svojim riječima kažu, ne postoji ništa. Međutim, kada bi se oni vratili, i sigurno kada se vrate i razmišljaju, ubijeđeni su da nešto postoji. Međutim, iz nekih razloga, znači o kojima sada nećemo govoriti, ljudi tako kažu. Pa na tako Allah tebareke ta'ala u Kur'anu navodi primjer, odnosno dijalog između Musa, alaihi salam, između Faraona. Faraon je bio jedna od najpoznatijih ličnosti kroz istoriju čovečanstva koji je govorio šta? Da je Bog. Pa tako Allah dželešanu u Kur'anu navodi njegove riječi kada se obraća svom narodu i kaže Ma alimtu lakum min ilahin ghayri. Ja ne znam da vi, Banu Israil, ja ne znam da vi poznajete
nekog drugog Boga? Zar vi imate nekog drugog Boga osim mene? Allah tabaraka ta'ala sačuva odgovor. Ma alim tu lakum min ilahin ghayri. Oda Musa alaihi salam, kojeg Allah tabaraka ta'ala postao tom zulumčama. Sa obraća njemu, pa ste ovo, poslanik. Znači on se, on pred njim kaže da ne vjeruje. Da nema ništa. Pa se Musa alaihi salam kada obraća njemu, kao poslanik. Koji ne govori po svom hiru. Nego koji govori po objavi. Obraća se faraon i kaže, لَقَدْ عَلِمْتَ مَا أَنْزَلَ هَاُلَا إِلَّا رَبُّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Ti faraonu dobro znaš da ovo nije objavio osim gospodar nebesa i zemlje. Ti faraonu dobro znaš da ovo nije objavio osim gospodar nebesa i zemlje. Pa Allah tabaraka ta'ala također kada govori onima koji negiraju Allah tabaraka ta'ala kaže, وَجَحَدُوا بِهَا. I oni su kaže, ponekli te ajete, وَسْتَيْبَنَتْهَا أَنْفُسُهُمَ ظُلْمًا وَعُلُوًا. Ali njihove duše su ubijeđene, njihove duše su ubijeđene, ubijeđene su u to. Treba veću vjerovanje da Allah tabarak wa ta'ala da je gospodar svega. Znači podrazumijeva da Allah tabarak wa ta'ala taj koji stvorio sve što postoji na dunjalku. Da Allah tabarak wa ta'ala taj koji stvorio sve što postoji na dunjalku. Zatim da Allah jalla šanuhu je jedini taj koji upravlja pojavama na dunjalku. Kada su pitanju pojave, ko je taj ko upravlja tome? Allah tabarak wa ta'ala. I vidjet ćemo kako su određene sekte i pravcu islamu, nažalost, koji se prepisuju islamu, kako su svojim određenim osobama prepisali svojstva upravljanja. Pa tako kažu, taj određeni čovjek može da upravlja, da Allah tabarak wa ta'ala od toga sačuva. I također, znači to podrazumijeva da Allah tabarak wa ta'ala, da Allah tabarak wa ta'ala upravlja, da upravlja svim stvarima. S obzirom da se za ovo veže jedna bitna tema, želio bih da se samo malo nakratko na nju osvrnem. A to je, s obzirom da islamski učenjaci to spominju u svojim djelima, mislim da je bitno da to spomenem. A to je, to su načini spoznaje Allaha tabaraka wa ta'ala. Islamski učenjaci kada govore o spoznaje Allaha jalla šanuhu, govore i kažu koji su to načini na koji se spoznaje Allaha jalla šanuhu. Pa spominju četiri ta načina, pa ću mi sam ukratko spomenuti. Prvi način, draga braćo, da spoznaju Allah tabaraka ta'ala, što je osnova, kao što kaže šejhul islam ibn Taymija, rahmetullahi alayhi, jeste čovjekova priroda. Jeste čovjekova priroda, odnosno, to se naziva kako? Fitret. Naziva se fitret. Znači da znate termin fitret, znači priroda, čovjekova priroda, znači na kojoj se čovjek rađa. Pa tako svaki čovjek. Obratite pažnju na ovu stvar. Allah tabaraka ta'ala je svakog čovjeka stvorio sa određenim osjećajima. Sa određenim osjećajima. Pa tako na primjer čovjek od malena ima osjećaj i zna da vatra, šta? Vatra prži. I znači kada primakne dijete, znači koje nije naučilo, nije mu niko rekao, znači vatra prži, nemoj doticati vatru. Međutim, kada primakne ruku, odmiče. Znači zato što je to priroda po kojoj je stvoren. Dijete također kada se rodi, nikoga nije naučio i nikoga nije podučio, da kada se rodi odmačim, da se rodi kako da uzme dojku od svoje majke, da doji mlijeko. Nego Allah tabaraka ta'ala ga stvorio po tome i odma da dijete zna kako će dojiti. Isto tako. Dijete od svog rođenja ima osjećaj za Boga. Ima osjećaj za tvorcem. Jedinim koji je stvorio sve. I u tom kontekstu Allah poslanik sallallahu alaihi wasallam kaže u hadisu koji je zabilježio ima Buhari u svom sahihu. Od Abu Hurajre radijallahu ta'ala anhu, ma min mauludin illa wa yuladu ala fitr. Kaže, nema ni jednog djeteta, a da se ne rodi na prirodnoj vjeri, to jest na islamu. Nema ni jednog djeteta, a da se ne rodi na prirodnoj vjeri. Fa abawahu, pa njegovi roditelji od njega naprave židova ili od njega naprave kršćanina. Po rivajetu je došlo ili od njega naprave međusiju. Ili da kažemo, znači naprave od njega nešto drugo, naprave od njega komunistu, naprave od njega ateistu, naprave od njega ovo, znači oni ga okrenu. Međutim, dijete kao dijete ima osjećaj za vjeru. I zato možda ste sigurno imali prilika da vidite kako dijete malo govori ili radi neke stvari koje upućuju na to. Jedan od tih primjera koji sam čitao, možda sam nekada ovdje spomenuo, da jedan od instituta na zapadu, ne znam tačno koji institut, kako se zove, pravio, tako da kažemo, znači želio da vidi da li uistinu kod djece postoji osjećaj za vjerom, znači koliko su djeca religiozna. Pa su tako uzmali su djecu koja su nastradali im roditelji, znači koji su ono, znači djeca za doma ili tako, i odgajali su ih, znači u veoma lijepim uslovima, međutim daleko od svake informacija o postojanju Boga.
znači daleko od svih tih informacija. Znači nisu ništa govorili ni za Boga, ni za vjeru, ni za bilo koje stvari koje se vežu, kako to oni kažu, teologiji. Pa je tako jedno od te djece rezultati su, odnosno pokazali, jedan od tih primjera te djece je bio, da su tako odveli, jedno od te djece da su ga odveli u prirodu, znači malo dalje od tog svog instituta. Pa je djete vidio jedan lijep prizor, znači vidio jedno lijepo jezero, znači jedan lijep prirodni prizor gdje je bilo jedno jezero. Pa je djete reklo kako je lijepo ovo jezero i kako je fino jezero. I oni su mu govorili, vidi, pogledaj kako je lijepo jezero. Pa je djete reklo, jezero je lijepo, a još je ljepši onaj koji je stvorio ovo jezero. A još je ljepši onaj koji je stvorio ovo jezero. I zato malo dijete zna da takve stvari, takve lijepe stvari ne mogu da nastanu, ne mogu da nastaju slučajno. Ne mogu da nastanu slučajno, kao što ćemo kasnije biti. Tako da je osnova, draga braća, kada u pitanju spozna Allah tabaraka ta'ala, da čovjek svojom prirodom spoznaje uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Normalno, kada kažemo ovo je osnova, želimo također da ukažemo na neispravnost, kako su to otišli neki filozofski pravci koji se pripisuju islamu, koji kažu da je osnova za spoznaje Allaha tabaraka ta'ala razum. Pa tako kažu, kogod ne poznaje razumske dokaze postojanja Allaha dželle šanuhu, njegovo vjerovanje neispravno. Znači to su poznati mutekelimski pravci. I zato po njima većina običnog svijeta, ono što mi kažemo, većina djeda i njena, ispravno ne vjeruje. Jer ti danas kad bi došao jednoj njeni, jednom djedi koji su pravi muslimani, znači koji nema kod njih lijevo desno, znači oni što znaju da je islama, to je to. Kada bi mu došao i rekao mu, čovjek možda 50 godina klanja, kad mu rekao da mi spomeni razumske dokaze postojanja Allaha, on ti ne bi znao spomenuti jedan. Kad bi ga pitao, dobro daj mi dokaz postojanja Allaha, dželle šanuhu, rekao ne zna. Zato što on svojom fitrom zna od malena i svojim fitrom zna za postojanje Allaha dželle šanuhu. I možda sam vam spomenuo primjer jedne žene, jedne starice, pored koje je prošao jedan veliki učenjak, koji je bio jedan od ovih pravaca, nažalost, Imam Razi, međutim koji se pretvara svoj života, pokajao i vratio se na pravac i mezheb Selefa. Pa su rekli ovoj ženi, nema znaš li ko je ovaj čovjek? Pa je rekla, ne znam. Pa su je rekli, to je čovjek koji ima 100 dokaza za postojanje Allaha dželle šanuhu. On ima 100 dokaza za postojanje Allaha dželle šanuhu. Ona je odgovorila, on ima, kaže, 100 dilema. Da Allah ne postoji, zato su potrebni dokazi. Čovjek koji je na ispravnoj fitri, on zna da Allah tabaraka wa ta'ala postoji. Drugi način spozna Allah tabaraka wa ta'ala je razum. Onaj koji smo ovdje sada malo prije, tako da kažemo, kritikovali. Međutim, kritikovali smo u kontekstu da to nije jedini način spoznaje Allaha tabaraka wa ta'ala. To može da bude jedan od načina, međutim nije jedini. I ovaj način spoznaje Allaha dželle šanuhu, pogotovo da kažem, potreban i koristi ljudima koji negiraju, odnosno čija se ova priroda iskrivila. Koji kažu da je svijet nastao sam od sebe. Znači da je ovaj sav svijet došao slučajno. Znači sva ova lepota koja se danas nalazi u svemiru, koja se nalazi u kosmosu, lepota čovjekovog stvaranja, subhanallah. Pogledajte na koliko mjesta Allah tabaraka wa ta'ala poziva ljude da razmisle o samim sebi. Odnosno da vide kako su oni stvoreni. وَفِي أَنْفُسِكُمْ أَفَلَا تُبْصِرُونَ I u vama samim je dokaz, pa zašto o tome ne razmislite. I ti ljudi, koji možda danas u ovom vremenu tvrde da su intelektualici, da su ovakvi onaki, subhanallah, pogledajte, znači negiraju stvar koju obično možda djeca poznaju. A to je da kažu da je ovaj svijet nastao slučajno, da nema tvorca, nego da je nastao slučajno. Ili, kao što neki kažu, a to su određeni filozofski pravci, znači koji kažu da, znači, da samo sebe, da te stvari same sebe stvaraju. Na ovome se ne bi puno zadržao, jer Allah tabaraka ta'ala nam govori o ovakvim ljudima i poznato je, također su vam poznate rasprave, možda kroz istoriju islama, međutim jedna od zanimljivih rasprava je rasprava koja je bila sa imamom Ebu Hanifom, rahmetullahi alaihi. Koja je bila sa imamom Ebu Hanifom. Imam Ebu Hanife, kao što to navode historičar, jedne prilike se susreo sa ljudima koji negiraju postojanje Allaha tabaraka ta'ala i koji kažu da je sve nestalo slučajno. Znači ovaj svijet, ovo kod nas, nebesa, zemlja, ljepota, sve ta ljepota nestala je slučajno. Ebu Hanife kada se susreo sa njima, znači odmah sami početak te rasprave kada se susreo sa njima, kažu gdje si, šta ima, kako si došao, ono, kažu kako sam došao, sad ću vam reći kako sam došao. Kaže, bio sam sa ove druge strane rijeke i kaže, došao sam, htio sam da dođem od ovog mjesta, međutim nije bilo čamca. I kaže, onda je, kaže, odjednom, kaže, rijekom ide drvo, ide jedan komad drveta, ide drugi komad drveta, ide, kaže, slučajno neki mali komad željeza odnekle dođe i kaže, to sve tako jedno na drugo i kaže, odjednom nestade lijep čamac. I kaže, ja uđu u taj čamac i pređu. Dođu ovdje do vas, kažu, ma daj, nemoj nas upljake, baca. Kaže, vi ne vjerujete u to?
I da je taj čamac nastao sam od sebe. A tvrdite da nebesa i da zemlje i da sve voda je nastao slučajan. I tako je da mu se Allah dželle šanuhu smiluje završio raspravu sa njim. Treći način, odnosno jedan od načina, treći način spoznaje Allah tabaraka ta'ala jeste spoznaje Allah tabaraka ta'ala putem osjećaja. Odnosno, bil his, kao što se to kaže. Šta znači spoznaje Allah tabaraka ta'ala putem osjećaja? Znači putem osjećaja u smislu putem sluha, putem vida. Ne, kada Allah dželle šanuhu sačuva, kao što su spominjali ljudi koji tvrde da gledaju, da su vidjeli Allah tabaraka ta'ala, ne. Nego dokaz koji vidiš, koji čuješ, koji možeš opipat, koji upućuje na Allaha tabaraka wa ta'ala. I zato na prvom mjestu ovdje dolazi, kada se govori o ovoj vrsti spoznaje Allaha tabaraka wa ta'ala, dolaze mu'ađize, odnosno nadnaravnosti. Nadnaravnosti koji su došli u Kur'anu i sunnetu. I naravno, govor mu'ađizama je jedna opširna tema. I zato znate da Allah dželešanu je svakog poslanika postao i da nije naredio ljudima da vjeruju u njega bez ičega, bez ikakvog jasnog dokaza, nego je svakome od njih dao dokaze. Pa je tako Allah tabaraka ta'ala Musa'u dao dokaze. Allah dželešanu nam govori, Isa'u alaihi salam, Allah dželešanu je dao da oživljava mrtve. Znači oživljavanje mrtve od osobina Allaha tabaraka ta'ala. Međutim, Allah dželešanu je dao Isa'u, svom poslaniku, znači kao dokaza koji govori oživljava sa Allahom u pomoći, znači koji će biti ljudima dokaz da je, šta? Da je poslanik od Allaha tabaraka ta'ala. Muhammed sallallahu alaihi wasallam kao posljednji poslanik, Allah dželešanu mu je dao dokaze, odnosno mu'ađize, koji su bile, znači vezano za njegovo vrijeme. A to je, na primjer, kao što je da se mjesec raspolovio. Da su došli mušnici, da stražili od Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, da se mjesec raspolovio. Znači mjesec koji mi gledamo. Pa je Allah tabaraka ta'ala dao da se mjesec raspolovio. Da jedna dio mjeseca bi ovdje, drugi dio mjeseca da je bi ovdje. I o tome se govori u suri Al-Qamer. Iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamer. I zato možda vam je poznato da i danas moderna nauka govori da je nekada, spominju da je nekada došlo do da se mjesec raspolovio. Međutim, ono što je karakteristično za Islam, što je karakteristično za Islam i za Kur'an, za posljednju objavu, a to je da Allah Đelešanu u Kur'anu dao, da je spomenuo dosta primjera, znači kada je objavljen Kur'an prije 1500 godina, koji danas moderna nauka otkriva konstantno, znači danas naučna otkrića, da kažem, ukazuju na one činjenice koje spomenuo Kur'an. Od nekih stvari koje su, na primjer, vezano za medicinu, za embriologiju, o tome kako se dijete, u kojim etapama se stvar utrobi majke, do mnogim drugim stvarima koje su vam poznati. I zato znate da, na primjer, šejh Abdul Mejid Zindani, šejh Zagulul Nadžar i drugi, znači učenjaci koji su eksperti za ovu vrstu, da kažemo, poznavanja ajeta i hadisa. I zato vidimo iz dana u dan kako veliki broj, da kažemo, ljudi na zapadu, jedan od razloga što ljudi prihvataju islam, što naravno vide te činjenice. Znači kako to, da danas, znači u sveta pomagala, u sve te stvari, da danas nauka otkriva stvar, a da je Kur'an ukazao na to prije 1500 godina. Normalno, Kur'an nije knjiga niti medicine, niti geografije, niti ovoga. Međutim, Kur'an je ukazao kako bi ljudima bio dokaz da je to da Allaha dželle šanuhu. Kako bi to ljudima bio jedan od dokaza da je to od Allaha dželle šanuhu. Kao što je i neiskrivljenost Kur'ana kroz sva ova stoljeća dokaza je Kur'an od Allaha dželle šanuhu. I zato pogledajte, 1500 godina, Kur'an koji imamo. Danas ljudi kada bi došli uzeli sve Kur'an i zapalili. Svaki Kur'an kad bi zapalili. Bilo to išta promijenilo? Ne bi, zato što ima milijonima ljudi koji znaju Kur'an na pamet. Koji znaju kako se Kur'an piše. Znači ne samo koji znaju čak, znači to ne poznavaju svi hafize, koji poznavaju i pravila pisanja Kur'ana, zato što pisanje Kur'ana ima određena pravila. Pa 1500 godina ni jedna jedina riječ u Kur'anu se nije promijenila. Međutim, dok vidimo prethodne nebeske knjige, kao što su Tevrat, kao što su Injil, Evanđelja, da su se izmijenili. I zatim, još jedna od načina spoznaje Allaha tabaraka wa ta'ala, jednog jedinog, jeste spoznaje putem šarijata, odnosno putem dokaza Kur'ana i sunnata. Znači normalno ovdje se traži da čovjek prethodno vjeruje u Kur'an i sunnat, a to je kako nam Allah tabaraka wa ta'ala, kako nam Allah dželešanu govori o tome da je Allah tabaraka wa ta'ala jedan jedini. Normalno, one stvari koje smo spomenuli na početku, a to je vjerovanje da Allah dželešanu gospodar svega, da je jedini taj kojem se čine djela radi njega, da je jedini taj kojem pripadaju savršenstva i osobine i atribut savršenstva. Ove sve tri stvari su vezane jedno za drugo. I zato kako će čovjek, na primjer, mi znamo da je tavaf
da čovjek čini tavaf oko Kabe, radi čega? Da čega činimo tavaf oko Kabe? Allah radi. Zato što Allah naredio. Allah tabaraka ta'ala nam je naredio da činimo tavaf oko Kabe. I sa tim činom radimo šta? Približavamo se Allahu tabaraka ta'ala. Znači zato još jednom ukratko, jednostavno. Zbog čega to činimo? Zato što Allah naredio. Zbog čega činimo? Da se približimo Allahu tabaraka ta'ala. Oni novotarski pravci, kao što je pogotovo prisutno kod Šija i kod jednog broja Sufija, koji čine tavaf oko Kabura, znači Kabur bilo tamo neki Haso Huso, oni dođu i čine tavaf, obilaze oko tog Kabura. Zbog čega obilaze oko tog Kabura? Odnosno, zbog čega se približavaju tom čovjeku? Svoj ibadet su putili njemu. Obratite pažnju. Činjenje tavafa oko Kabe jedino Allaha radi. Pa su došli ljudi, pa su uveli novotariju da čine tavaf oko Kabura. Zbog čega? Kažu da se približimo onome koji je umro. Znači svoj ibadet su uputili njemu. Zbog čega su uputili njemu? Kažu zato što je on poseban. On ima mogućnost upravljanja određenim stvarima. Da donosi korist, da otklanja štetu. Ja se približavam njemu da od sebe otklonim neki, belaj, da otklonim neki musibet. Znači ne bi to radio da nije šta? Da ni u početku ne vjeruje da taj čovjek ima određene mogućnosti. I zato sam možda govorio da su neki ljudi, ne znali se, džahili. Znači odišli na turbe šehi uje, kažu kada dijete, dobro ne ide u školu, znači kad je ono malo, znaš, neće da uči, kažu 40 dana vodili dijete jedno da je zanoći, odnosno da osvane kod kabura. 40 dana ga vodili da spava kod kabura i da osvane kod kabura. Kažu što? Kažu postaći pametan. Ko je glup? Nama mu šta može pomoći. Zato ću obrati pažnju na pravce koji su po ovoj vrsti tevhida, a to je tevhid ur-rububije. Znači nismo kazali da ova prva vrsta tevhida, a to je vjerovanje da Allah je Allašanu gospodar svega, da jedino je on taj koji je stvorio, jedino je on taj koji pripada sva vlast, jedino on taj koji upravlja, jedino on taj koji daje smrt, jedino on taj koji daje život, da obratimo pažnju ko je ovu vrstu tevhida, ovu vrstu jednoće Allah tabaraka wa ta'ala narušio. Znači da znamo koji su pravci, svejedno koji se pripisuju, znači uopšte pravci koji se pripisuju vjerama, ili da kažemo pravci koji se pripisuju monoteističkim vjerama ili pravci koji se pripisuju islama, da obratimo pažnju na one pravce koji su narušili ovu vrstu tevhida. Pa tako, normalno, prvi oni koji su narušili, da kažemo, ovu vrstu tevhida, su filozofski pravci koji smo ukazali, znači koji kažu da je svijet nastao slučajno, da nema gospodara, da nema upravitelja, da sve što se dešava, da se dešava slučajno. Zatim, pravci koji se pripisuju monoteističkim vjerama, kao što je kršćanstvo i judaizam. Znači, oni su također narušili ovu vrstu tevhida. Naprimjer, uzet ćemo primjer kršćana. Znači, kršćani za sebe tvrde da su vjera Isa alejhiselam, ili odnosno, kako kažu, Isusa. Normalno, svi znate položaj i mjesto Isusa, odnosno Isa alejhiselam u islamu. I to sam koliko puta spominjao, da čovjek musliman, ako bi opsovao Isusa, da je njegov hukm, da je njegov propis kakav, da sad im postaje šta? Sad im postaje nevjerni. Znači musliman koji dođe i opsuje Isusa, on sad im postaje šta? Postaje nevjerni. Čovjek koji dođe i opsuje Mariju, odnosno Marijam alejhiselam, sad im postaje šta? Postaje nevjernik. U islamu se njegov odnos, znači on se smatra isto kao da je opsovao Muhammeda alejhiselam. Zato što onaj koji negira jednog poslanika kao da je negirao šta? Sve poslanike. Kao opsuje jednog poslanika kao da je opsovao sve poslanike. I zato pogledajte, znači, koje mjesto, da kažemo, Isa alaihissalam, njegova majka Marijam, imaju u islamu. Još pogotovo zato što između Isa alaihissalam i Muhammeda sallallahu alaihissalam nije bilo šta? Nije bilo poslanika. I zato je poslanik alaihissalam u hadisu koji je zabilježio Buhari rekao, ja i Isa smo braća. I ovako pokazao, jer kaže, između mene i njega nema poslanika. Međutim, normalno, historijat kršćanstva kao vjere, znači koje je čitao i koje je gledao, znači vidjelo da se vjera iskrivila i da od vjere u jednog Boga, od monoteističke vjere, znači koju je zagovarao Isa alejhiselam, da je došlo do vjere koja vjeruje u trojstvo. Znači koju u osnovi kaže jedan je Bog, međutim tri osobe, Otac, Sin i Duh Sveti. I normalno, onaj koji pripiše, oni svojim pripisivanjem da Isa alejhiselam je božanstvo, da tako kažemo,
Znači nema sumnje da su narušili, ovu vrstu tevhida. I govor, da kažemo oko trojstva i ti stvari, znači uzeo bi puno vremena i zato vas savjetujem, znači ko želi, koga interesuje to, da knjige i kasete predavani šeha Ahmed Didata, da su veoma korisne za ove stvari, znači gdje sa logičkim, odnosno sa razumskim dokazima se pristupa ovoj stvari. Pa tako, na primjer, oni kažu da Isa alaihissalam, Bog, međutim isto tako u Injilu se spominje šta? Znači kako određenu stvar nije znao. Kažu učinio to jer nije znao. Pa se spominje kako vrši nuždu, kako jede. Subhanallah, zar onaj koji je stvorio sve, koji nije u potrebu za bilo kakvim stvarima, za koga vjeruješ da je Bog, zar možda kažeš da vrši nuždu, da ne zna? Ili na primjer kao što Židovi spominju da je Jakub, alejhisselam, da je nadvladao Boga, da su se pohrvali da Allah tabarak wa ta'ala od toga sačuva. Međutim, ono što je bitno, draga braćo, dobro obratimo pažnju na to, a to je, još govorim o ovoj vrsti tevhida koja je osnova, a to je vjerovanje da Allah tabarak wa ta'ala gospodar svega, da upravlja svim stvarima, da jedino njemu vlast pripada, da ukažemo na one pravce koji se pripisuju islamu, koji su narušili ovaj dio vjerovanja, odnosno ovaj dio, ovu vrstu tevhida. Pa tako u prvom mjestu tu dolaze šije, znači sekta koje su poznati, koji se zovu šije, pripisuju se islamu, a sa islamom ništa nemaju, koji normalno nećemo se puno zadržati na njima, međutim gdje ćemo vidjeti kako su svojim nepogrešivim imama, a znate da je osnova šijskog vjerovanja, vjerovanju 12 nepogrešivih imama, koji imaju da Allah tabaraka ta'ala sačuva svojstva i atributa Allah tabaraka ta'ala. Znači oni im pripisuju svojstva i atributa Allah tabaraka ta'ala. I zato najpoznatiji, normalno, su se podijelili u dosta sekti i najpoznatija od sekti je sekta koja se zove Ithna Ašarije, odnosno 12 imamci koji vjeruju 12 imama. Oni vjeruju 12 imama, 11 imama je bilo umrlo, međutim 12 imam se krije, znači negdje je sakriven. Znači ušao je tamo, kažu, nakav podrum u Iraku, još uvijek nije izašao. Čeka se kada će izaći. Ušao, međutim, ako neđe oko 1000 godina. I sada živi u tom podrumu, još nije izašao. I zato jedan ših Adnan Al-Ur, da mu se Allah dželešanu smiluje, kaže na jednoj javnoj raspravi sa šijama, kaže, ja vama šijama dajem jedan prijedlog. Znači, samo jednu stvar. I ako se to desi, mi svi sunije ćemo postati šije. Znači, ja vam ovdje garantujem da ćemo svi mi sunije postati šije. Kaže, dajte, dozvolite da samo jedan sunija musliman uđe da vidi 12. imama. Samo da ga vidi. Jer oni kažu da njihovi posebni imami, da oni imaju veze sa tim 12. sakrivenim imamom, misle na imama Mehdija, međutim rekli smo da učenje Ahli Sunnata wal Džamata po pitanju imama Mehdija nije tako. Pa tako, na primjer, jedna od osnovnih stvari što pripisuju svojim imama jeste da imami znaju sve. Znači, šta se dešavalo od početka stvaranja svijeta do kraja, znači svijeta, šta će se desiti i šta je bilo, znači da njihovi imami to znaju. Međutim, ono što bih želio navesti jeste govor, odnosno izreku, kako ljudi ga nazivaju imama Humeinija, međutim imam Humeini nema nikakve veze ni sa islamom, kamo li da imam, znači koji svojoj knjizi Islamska vlast, odnosno Hukume Islamije, ili kako neki nazivaju Vilajetul Faqih, kada govori o imamima, Allah ga prokleo, kaže da njima pripada u hilafe takvinije tahdau li vilajetiha wa sajtaretija jamiju zrrati hadal kaun. Da sve stvari koje su u kosmosu, da oni su pod nadzorom i vlast imama. Da sve stvari i sve pojave koje se dešavaju u kevnu, u ovom kosmosu, da su oni pod vlast i nadzorom koga? 12 nepogrešivih imama. Ako neko ne vjeruje, ili možda koji će gledat putem kasete ili neko prisutni, ako ne vjeruje moj govor, znači ova knjiga Islamska vlast je prevedena. Još prije rata prevela je iranska ambasada u Beogradu. Tako da ćete jasno i glasno naći ovaj govor, kako oni kažu imama Humeinija. I zato nemojte se čuti, znači da danas vidite da ljudi veličaju imama, kako kažu imama Humeinija. I kažu da je jedan od revolucionara, i tako da Allah tabaraka ta'ala sačuva od takvog govora. Međutim, ono na što bih želio posebno da obratimo pažnju, da se osvrnemo, a jeste vjerovanje onoga što smo rekli sljedbenika tasavufa, odnosno sufija, i stvari koje su došle u njihovom vjerovanju, međutim koji narušavaju ovu vrstu tevhida. Tako sam našao knjigu koja je ovdje, da kažemo, prevedena na naš jezik, koja se dijeli, međutim, stoji na knjizi jasno za internu upotrebu. Znači, isto kao jedna knjiga koju sam ovdje donio, znači, piše samo za internu upotrebu. Znači, ne može obično raje da čita, nego samo određeni ahmaci mogu to da čitaju. Ta knjiga se zove Usul,
govori se o usul darviških tarikata i samo obratite pažnju na sljedeći citat. Rabita, prošli put sam rekao što znači rabita. Znači rabita, pogotovo na čebendijskom tarikatu, znači veza. Veza između čovjeka Allaha tabaraka ta'ala. Subhana, pogledajte, pripisuju se monoteističkoj vjeri. Islam koji je poznat kao monoteistička vjera, pogledajte kako određeni pojedinci grupe u to vjeruju. Kažu da ne može čovjek kada čini ibadet, znači odmah, znači misli na Allaha tabaraka ta'ala. Jer mora da misli na svog šeha. Taj šejh, odnosno duhovnog učitelja, ta duhovni učitelj misli na poslanika sallallahu alaihi wa sallam, poslanik misli na Allah. Kaže, rabita se čini sad ovaj, podučava ljude ovome širku. Kaže, rabita se čini tako što će murid, znači murid je sredbenik, učenik. Rabita se čini tako što će murid nakon što se srcem veže za šejha kamila. Srcem se veže za koga? Potpuno duhovnog učitelja, šejh kamil znači potpuno duhovni učitelj, koji je odlikovan, znači ko, taj duhovni učitelj, koji je odlikovan sifati ilahijom i zatijom, koji je odlikovan osobinama bića Allaha tabaraka wa ta'ala i osobinama božanstvenosti. Znači šejh koji je odlikovan sifatima, osobinama Allaha tabaraka wa ta'ala i osobinama božanstvenosti i koji je postigo mertebetu, koji je postigo mertebu mušahede, mertebu koji je postigo stepen da znači da svjestan Allah tabaraka wa ta'ala zamišlja u mašti lik svog duhovnog šeitana, odnosno svog duhovnog učitelja. Znači pogledajte ovdje kako, znači pazite, ovo su knjige, znači tarikate koje je najprošireni na ovim prostorima, to je znači bendijski tarikat. I znači pogledajte što je od osnova ovog tarikata, da vjeruje da njegov šejh ima osobine Allah tabaraka wa ta'ala. I dalje, nama ne navodim ove gluposti da nam čitam, znači da je to jedini način, navodi se da je to jedini način da čovjek uspije, u svom, znači u svom putu. Zatim, po drugi stvari, znači normalno što ulazi pod ovo, jeste vjerovanje da šejh zna gajb, da šejh zna nepoznato. Znači ono što zna samo Allah tabaraka wa ta'ala, ili da kažemo da šejh zna sve stvari. Pa tako jedan od njihovih velikana, a to je Ša'rani, u svom dijelu Tabaqatul Kubra, navodio svoj šeha Hawasa. A ova djela od ovoga Ša'ranija su prisutna, znači čitaju se. Prenosi od svog šeha Hawasa, kaže da je znao šta je u Levhul Mahfuzu. Da je znao šta piše u Levhul Mahfuzu, kaže sa'atan bi sa'a, kaže svakog trenutka. Znači da je znao šta je zapisano u Levhul Mahfuzu. Levhul Mahfuz je šta? Pomno čuvana ploča u kojoj je zapisano sve stvari koje će se dogoditi. I to je šta odlika toga, da to zna ko? Samo Allah tabaraka wa ta'ala, međutim on to znanje prepisuje svom šehu. Zatim od njihovi uvjerenja jeste također, znači, vjerovanje da šejhovi mogu da oživljavaju mrtve. Normalno oživljavaju mrtve je samo za Allah tabarak wa ta'ala. I vidjeli smo kako Allah Đelešanu samo to dao Isa alaihi salam, kao poslaniku, dao mu tu mu'ađizu. Međutim, oni vjeruju da šejh može da oživljava mrtve. Pa tako navodi u biografiji svog šeha Ahmeda Bedavija, kaže, navodi jedan događaj, kaže, فَمَدَّ سَيِّدِ أَحْمَدَ الْبَدَوِ يَدَهُ إِلَيْهِ وَدَعَ لَهُ فَأَحْيَاهُ اللَّهُ تَبَارَكُ وَتَعَالَى. Pa kaže, pa je došao on i pružio svoju ruku i kaže, zamolja Allah tabarak wa ta'ala, i kaže, taj mejt je usto, odnosno oživio se. Međutim, od najgori stvari koje sam lično čuo, subhanallah, od najveće kufra i širka, jeste da se navodi keramet jednog od šeha, znači to jeste čudo, odlika jednog od duhovnih učitelja, kaže da je umrla kćerka. To sam možda također prije spominjao. I to neki spominju kao odliku tog čovjeka. Kaže da mu je umrla kćerka. On došao i našao kćerku da je umrla. Znači došao melek smrti i šta? I uzeo joj dušu. I kaže, šejh se naljutio. Duhovni učitelj se naljutio. I kaže, odmah na nebesa. Prvo nebo, drugo nebo, treće, četvrto, peto, šesto, sedmo, do Allaha dželešanuhu. I kaže Allah dželešanuhu, došao melek smrti i uzeo dušu moje kćerke, da Allah tabaraka wa ta'ala sam čuo. Allah tabaraka wa ta'ala se naljutio, naredio meleku smrti da vrati dušu da njegove kćerke. La havla wa la kuvvete illa billahi tabaraka wa ta'ala. Znači, draga braćo, sad nisam se smijao, ovo više je za plakat, jer ljudi se pripisuju samo ovakve stvari vjeruju. Normalno, kada je u pitanju, da neko ne povjeruje, znači, da je to bila osnova za muslimanski narod, ne. Znači, ovo su stvari koje su uvele sekte i pravci. Znači, islam je kao vjera, kao učenje, znači, prepoznatljivo po svom monoteističkom učenju. Znači, da vjeruješ u Allaha jednog jedinog. Nema posrednika između tebe i Allaha dželle šanuhu.
čovjek koji god hoće da se obrati Allahu dželešanu, obraća se Allahu dželešanu. Kada učini grije, kada hoće da se pokaje, zamoli Allaha tebareke ve taala, nema da ide nekome i da mu taj oprosi. Znači kao što je kod kršćana da idu da svećenik oprosti, da. Ne, znači nego to ko Allah dželešanu prašta, čovjek obrati se lično, jedino on Allahu tebareke ve taala, a ne na primjer da dođe crkva ili vatka nova i da kaže oprostili smo te grije. Allah tebareke ve taala od toga sačuva. I naravno, da je ulema osuđivala ovakve stvari. Znači, još jednom kažem da je ulema kroz sva vremena osuđivala ovakve stvari. Znači, kako na našim prostorima, tako na bilo kojem drugom dijelu gdje su se ove stvari nalazile. Znači, gdje bi se ove stvari pojavile. Pa je tako poznato, da sad navodim nam ovdje imena, iako sam bio spremio, na primjer, Šejh San'Allah al-Hanafi, znači jedan poznati hanefijski učenjaka koji je bio poznat po osporavanju ovih stvari, znači gdje je govorio jasno da je ovo širk Allahu tabarak wa ta'ala u njegovom rububijetu, to jeste u vjerovanju da Allah dželešanu gospodar, da kažemo do imama, do šeha Hasana Kafija Pruščaka na našim prostorima koji je bio poznat po svom negiranju i po svom naređivanju dobro i odvraćanju zla i negiranju onome što sufija radi. I zato Mehmed Hanđić u svom djelu Džavhurul Esna koji je napisao na arapskom jeziku u biografiji Hasana Kafija Pruščaka kaže da je mnogo prezirao derviške odnosno sufijske tarikate. Znači ovo su sve stvari, znači gdje smo vidjeli koje je ovu stvar, ovu osnovu. Ja vjerovanju Allah tabaraka wa ta'ala je osnova svake druge stvari. Osnova svih osnova. A vjerovanje da Allah dželešanu gospodar svega i da jedini upravlja je također osnova sve osnove. Je osnova za ovu stvar. I zato, draga braću, ova stvar je bitna. I zato ovdje smo ukazali da vidimo da ljudi žive u velikom džahlu. Da i ovu osnovnu stvar da poznavaju, da poznaju i da je naša obaveza da ovim stvarima ljudima govorimo. Da ljude podučavamo. Jer ova stvar, draga braćo, ono što posebno želim da obratim pažnju ja lično, ja da razumijem i da prenesem koliko mogu, a to je da svako ovo vjerovanje ostavlja veliki trag na čovjekovom životu. I zato, obratite pažnju, spomenuli smo, a to često trebamo spomenuti. Govorimo o Kajima, koji kada govori o tevhidu, znači, vratimo se šta je tevhid, vjerovanje da Allah dželešanu jedan jedini, što mi ponekad mislimo znamo, ne trebamo o tome ni razmišljati, niti učiti. Ibn Qayyim kaže da pravi potpuni tevhid, la yabqa ma'ahu dhanbun, da je to tevhid, da je to vjerovanje sa kojim ne ostaje ni jedan jedini grijeh. Što znači da sa njim ne ostaje ni jedan jedini grijeh? Čovjek koji potpuni svoj tevhid, znači on ne može da ostane na bilo kojoj vrsti griješenja. Ne može da ostaje na bilo kojoj vrsti griješenja. To je onaj koji potpuni svoj tevhid. I zato kada smo govorili o tevhidu i odlikama tevhida, rekli smo kako odlika tevhida, da onaj koji umre na tevhidu, pa makar umruo sa grijesima, i ako ga Allah tabarak wa ta'ala uvede u džahannam, da u džahannamu neće ostati vječno. To je odlika tevhida. Znači da onaj koji umre da neće ostati šta? Neće ostati vječno. To je jedna od odlika. Međutim, odlika koja je najveća odlika tevhida, a to je da oni koji potpune svoj tevhid, da će ući u džennet bez polaganja računa. I sad to tevhid je osnova. I kada su pitanje grijes i griješenje. I zato mi sigurno, svak od nas vodi borbu sa sobom o nekom grijehu kojeg ima, koji hoće da se ostavi. Ili neku stvar koju hoće bolje da radi. Draga brać, osnova je tvoje druženje s Allahovom, tabaraka ta'ala, knjigom. I ajetima u kojem se govori da Allah, jalla šanuhu, gospodar svega. Da Allah, tabaraka ta'ala, tvorac svega. Da Allah, jalla šanuhu, taj koji je stvorio, koji je uljepšao ono što je stvorio. Pa kako da prema njemu budeš nepokoran? Kako možeš prema njemu da učiniš neki grijeh, a svjestan si toga? I zato pogledajte kad Allah, jalla šanuhu, govori o svojoj jednoći. Kako nam Allah, tabaraka ta'ala, govori? إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش والغسبداري الله كي نبسا يزمن صوريو وشي سرمنسكي رازدو بيا ثم استوى على العرش ذاتي مسوز بيسو إزنا دارشا يدبر الأمر ونيتايكو يدرجوية ونيتايكو يأبرو بيا سفارما ما من شفيع إلا من بعد إذنه نيكو نيكو موشي دازا غوارا نسو نيندانو وسن بس نكو نيكو بوكدو بوشتينيا ذلكم الله
Zalikum Allahu Rabbukum fa'budu. To vam je Allah, vaš gospodar, fa'budu, pa ga obožavajte. A fela te dakaru, zašto se ne pametite? Ilaihi marji'ukum jami'a, svi ćete se njemu vratiti. Svi vi ćete se njemu vratiti. Wa'da Allahi haqqa, Allahovo istinsko obećanje. Innahu yabda'u al-khalqa thumma yu'idu. On je taj koji stvara, stvari na početku njihovom. Thumma yu'idu, a zatim će te stvari ponovo vratiti, ponovo će oživiti. Lijedzi alladina amanu wa amilu salihati bil qist. Da bi onaj koji vjeruju i dobra djela čine pravedno nagradio. Walladina kafaru lahum sharabun min hamim. A oni koji ne vjeruju njih čeka uzavrijelo piće. وعذاب الذين بما كانوا يكفرون يبولا patnya zato što su bili nevjernici والذي جعل الشمس ضياءا وليتاك يشني sunce izvorom svjetlosti والقمر نورا يداو يدا مسير بده osvjetlan لتعلموا يداو ي منازل لتعلموا عدد السنين والحساب da znate da odredite vremena da odredite godine subhana pogledajte kako Allah dželle šanu govori o tome kako je stvorio i vratite se i pogledajte družite se za Kur'anom vidjećete da je prepuno ovakvi ajeta. Zbog čega Allah dželle šanuhu nam naglašava? Da je on taj koji je stvorio. Da je on taj koji je stvorio. Da je on taj koji će ponovo živiti. Da je on taj koji će na sudnjem danu reći. Da je on taj, da je on taj. Da se njega tabaraka ta'ala bojimo. Da se njega tabaraka ta'ala bojimo da od njega strahujemo. I zato Allah dželle šanuhu koji nas stvorio. Pogledajte ljepote oblika u kojem nas Allah dželle šanuhu stvorio. Od toga kako dijete od kapi sjemena. Od kapi jedne. Što izađe iz muškarca, samo se jedna kap odvoji koja bude uzrok da dođe do formiranja djeteta, jedna kap. Od jedne kap smo mi stvoreni ovako lijepom obliku. Pa ta jedna kap prolazi kroz oblike da dođe djete koji bude u utrobi majke. I pogledajte Allah tabaraka wa ta'ala i ljepote tog stvaranja, pa se djete rodi, pa odmah zna kako da doji. Pa Allah tabaraka wa ta'ala u tom trenutku da mlijeko u prsa njegove majke, pa se dijete razvija, pa počne da govori, pa pogledajte ljepote tog stvaranja. Taj koji nas je stvorio, da možemo da budemo nemarni prema njemu, da griješimo prema njemu, da radimo što nam je on zabranio. I zato govor u Kur'anu je upućen nama. Allah tebareke ve teala kada nam govori da je nešto zabranjeno, kao da se obraća nama pojedincu. Dževadu, ovome, onome, obraća se nama, naređuje nama. On nas je stvorio, toliko nam se smilovao. Zar možemo da budemo nepokorni prema njemu? Da činimo harame, da smo nemani po pitanju namaza. Da učiniš nešto što je Allah zabranio. I zato pogledajte kako Allah tebara pa ta'ala kaže tilka hududullah, to su Allahove granice. Nemoj ih prelaziti. Allahova granica, ne smiješ da tu granicu pređeš. Da uputiš pogled da Allah zabranio. Da slušaš što je Allah zabranio. Da gledaš što je Allah zabranio. Oko je, Allah ti je dao oko. Pogledajte, Allah ti je dao oko. Znači danas kad bi doveli doktora da nam govori o oku, koliko bi nam mogao govoriti? Znači pogledajte kako Allah tabaraka wa ta'ala lijepo da. Zar, ko ti je dao taj pogled, ko ti je dao tu ljepotu? Dao ti Allah. Subhanallah, prije nekoliko dana slušam jednog šeha koji je slijep. I govori o svom životu i kaže, ja sam Allahovom dobrotom slijep. Ja sam Allahovim fadlom, Allahovom dobrotom i Allahovom milosti sam slijep. Znači to što ga Allah dželle šanuhu dao da ne vidi, da nikad ne vidi. Pogledaj, zemlju 5 minuta držiš. Nikad ne vidi, to je Allahova blagodat prema njemu. Ubijeđen da to je Allahova blagodat. Sve što Allah dželle šanuhu dao, to je Allahova blagodat. Šejh Kiške govorio, kada se čujem što ljudi gledaju da harama, zahvalim Allahu što mi je dao da sam slijep. Znači ti zamisli onda kolika je blagodat kada vidiš. I zar tu blagodat možeš da usmiriš? Smiješ da usmiriš nešto što je haram? Da gledaš što Allah zabranio? Zamislite kako ljudi koji ne čuju, koji su gluhi, čovjek ne čuje, gluh. Zar nije dovoljno samo to što ne može čuti Kur'an? Ne nešto drugo. Čovjek ne može čuti ljepotu učenja Kur'ana. Čutim. Allah tabaraka wa ta'ala koji stvara, koji daje. Pogledajte samo, zar možda slušaš nešto što Allah dao, što je zabranio? Jezik. Možeš da govoriš, da učiš Kur'an. Možda učiš Kur'an. Allah tabaraka wa ta'ala, pogledajte blagodat jezik, samo što učiš Kur'an. Zar možda govoriš nešto što Allah dželle šanuhu zabrani? I zato, draga braćo, kao što se prenosi od selefa da su govorili, kaže, a'abedu nas, a ba'aduhum an il-ma'asi, da su najpobožniji ljudi oni koji su najdalje od griješenja.
da su najpobožniji ljudi oni koji su najdalje od griješenja. Međutim, šta je to što je učinilo da budu, šta je to što je učinilo selep da budu onakvi kakvi jesu? Takvi čujem o njima. Kako sam spominjen u prošlom predavanju od Ameša, da 70 godina nije ostavio, da nije ostavio namaz u džematu. Da ovaj kaže ovo, da ovaj, zbog čega njihova svijest, prije svega o ovoj stvari. O tome da Allah gospodari, da je tvorac, da upravlja, da daje smrt, da daje život, da sve što dođe da od Allah. Da sve što dođe da od Allah. I zato čovjek mora da se uči da bude zadovoljan Allahovim kaderom. Kad ti Allah dadne da budeš bolestan, da kažeš, alhamdulillah, bolestan sam. A je to Allahov fadl. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da čovjek muslima kad je bolestan, da ga ne bode jedan trn, a da mu Allah sakrije i oprosti grijeh. Pa šta je tek onda sa većim bolestan? Jer gledamo ljudi svakog dana razbolje, čuješ ovaj bolestan od ovog, ovaj bolestan od ovog. Međutim, čovjek koji muslima zna da je to od Allah, tabaraka ta'ala. A i onaj koji ga liječi je Allah, jalla šanuhu. I prvo nek bude to ubeđenje da te Allah izliječi, a onda druge stvari. Znači, braćo, ova stvar tevhida je osnova za svaku drugu, za svaku drugu stvar. I zato molim Allah, tabaraka ta'ala, da se tragovi ovog vjerovanja vide na nama, na našim djelima. Znači, ne da bude samo teorija koji kažemo, vjerujemo Allaha, Allah gospodar, međutim odeš, griješiš, činiš ovo, činiš ovo, činiš ovo, gdje je tvoje ubjeđenje? Gdje je tvoje razmišljanje o nebesama? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem koji je bio poslanik, koji je bio poslanik, subhanallah, kao što je došlo u hadisima i predajama, da se probudio u noći pa da učio inna fi khalaqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar, za stvaranje nebesa i zemlje i promjeni dana i noći, su dokazi. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem koji učio me ajete, koji o tome razmišljao, koji je bio poslanik, direktno mu dolazi na objema. Pa zar mi nismo potrebi da ti stvarimo? Molim Allah tabaraka ta'ala da učini da ispravno vjerujemo u njega, da naše vjerovanje bude daleko od bilo kakvog vida dalaleta, od bilo kakve vida zablude, i da nas učini obožni, bogobojazni, koji će sresti Allah tabaraka ta'ala, a Allah sa njima zadovoljan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, taslima kafira.